Dobrodošli. Ovdje vaši omiljeni, mali, predivi nacionalgrevci. U novoj epizodi Pod patroli. Danas se nalazimo u Tuzli, Bosna i Hercegovina. Grad u kojem su raske jedva vidljive i za državu koja ih toleriše. Grad u kojem svi živimo zajedno, za državu iz koje ne želimo da mladi odlaze. Grad koji ne trpi nacionalizam, za državu svih njenih građana. Grad motivisanih mladih za bolju budućnost Bosne i Hercegovine. Idemo provjeriti da li je još uvijek tako. Zamolao da nam se predstaviš. Adi Benson iz Tuzle. Zanima nas, zašto misliš da je Tuzla multietničan grad? Pa, iako nisam rođen u Tuzli, rođen sam u Zenci, odrastao sam ovdje, proveo sam cijeli svoj život. Znam da je, barem iz priča roditelja, Tuzla uvijek važila za takav grad. Uvijek je okupljala veliki broj ljudi iz ovih drugih gradova, kako države, tako i regije. Tako da ne sumnjam da jeste. Da li pristao da nam odgovoriš na jedno pitanje? Pa imao bi jednu minuticu da izdvojim. Sigurno. Da li nam se za početak recimo predstavio? Svakako. Moje ime je Mujak Čemir, student sam informacijalnih tehnologija i neke 4 godine već živim u Tuzli. Da li ti misliš da je Tuzla multietničan grad? Mislim, kako da ne. Zbog čega misliš da se ona izdvaja od drugih gradova? Od drugih gradova zato što je interkulturalni grad, zato što svakako sve nacije u ovom gradu žive podjednako, sa podjednakim pravima i da se uopšte na naciju ne gleda, barem što sam ja uspio da vidim u ove 4 godine. Koje je tvoje mišljenje recimo o Bošnjacima, Hrvatima, Srbima? Pa nemam neko mišljenje, smatram da su to samo nazivi nacionalnih grupa, smatram da je svaka osoba i svaki čovjek isti, da su bitne unutarnje osobine, a ne kako se izjašnjavamo. Hvala ti puno. Nema na čemu. Vidimo se, čao. Idemo dalje. Početak dan se predstavite. Kusanović Alin. Da li mislite da je Tuzla multietničan grad? Da. Zbog čega mislite da je tako? Pa odrastao sam tako, tako da tom se čitao vrijeme pričali, uvijek se govorila je Tuzla multietnička. Može biti bolje, može se i više poštovati prava međunacionalna, ali definitivno ja mislim da smo prvi u BiH. A šta vi mislite recimo o Bošnjacima? Pa ne znam šta, nemam nikako posebno ni mišljenje, ni... Znači, ne znam šta da komentašim. Pa da mislite da smo svi jednaki ili postoje neke razlike? Pa mislim da je ovdje, da se ovdje opet najmanje gleda nacionalnost što se tiče sami Tuzle. Ima prednosti u gradu, vjerovatno za neke stvari, jer opet su vladajuće stranke na kantonu sa bošnjačkim predznakom, tako da vjerovatno ima nekakve prednosti, ali generalno opet kad se pogleda, opet je situacija ovdje daleko bolja nego u ostatku države. Hvala vam puno. Hvala vam, prijatno. Bježi! Dobar dan, ja bih zamolio prije svega da nam se predstavite. Zahida Jusufović. Vi ste iz Tuzle, tako da? Jesam. Da li vi mislite da je Tuzla multietničan grad? Jeste. Kako je vaše mišljenje, ne znamo, o Hrvatima? Super. Ja. Šta da kažem, kad mi je najbolja drugarica Hrvatica, međutim, u mom društvu se nikad nije razglabalo ko je šta. Da. Mi smo najvažnije da je čovjek. Ništa to je uvijek u Tuzli. Uvijek. Hvala vam puno. Uvijek, nema. Hvala vam puno. Hvala. Dobar dan, prije svega hvala vam što ste prisilili na dati izjavu. Prije svega zamolio da nam se predstavite. Ja sam Medina Muminović. Da li vi mislite da je Tuzla multietničan grad? Pa mislim da jeste. S obzirom na kulture i religije koje žive u Tuzli, mislim da jeste. Da. Sad, Tuzla znači jeste multietničan grad. Da li mislite, da li vi imate neko specifično drugčije mišljenje, ne znam, o Srbima, Hrvatima, Bošnjacima? Apsolutno ne. Mislim, za mene svi ljudi, da li bili Srbi, Hrvati, Muslimani, svi živimo svoj život i poštujem tuđe i svoje, tako da nemam s tim problem. Hvala vam puno, hvala puno. Hvala. Prijatno vam. Idemo provjeriti još mišljenja naših Tuzlaka. I šta mi mislite recimo o Hrvatima? O Hrvatima?
Sve najbolje, zašto? Svaka čast, samo da li probajem da nam se i predstavite? Vesna. Hvala Vesna. Vam puno. Hvala i vama, prijatelj. Dobro, za početak bi te zamolio da nam se predstaviš. Tarik Amber. Tarik Amber, da li ti misliš da je Tuzla multietničan grad? Pa jeste, najmultietnični u Bosni i Hercegovini, ali međutim, evo samo da popis stanovništva iz 2013. Bošnjaci 72,78%, Hrvati 13,87%, ostali 11,43% i Srbi 3,04%, znači. Šta nam govore te brojke? Pa govore da nije baš teško tu zlijeti multijetično, jer su Bošnjaci, kakvi jesu, prilično pitomi. Ali vidite u Mostaru, gdje pola-pola nema šanse da se išta dogovore. E sad zamislite da u Tuzli ima onaj, jedno 30.000 Srba, jedno 30.000 Hrvata i 60.000 recimo Bošnjaka. Šta je s ostali? Kako? Pa i ostali. Evo ostali ima po popisu iz 2013. 11,43%. Dobro. Šta bi bilo, znači, da je tu neđe ovdje svi osuđeni na to što Bošnjaci ne diraju nikoga i normalno da je to multietično, jel, da nema toliko nacionalizma, ali nemaš s kim ni kuhat. Realno, ne. Mislim, nemaš s kim ni kuhat. Razumijem. Kako bi, koje je, recimo, tvoje mišljenje o Bošnjacima, Srbima, Hrvatima? Pa šta će, eto, samo se bavi nacionalizmom, a nemaju ljudi šta jest. I najlakše je zakuhat na nacionalizam, da li ima ko para, ne bi se bavili time, sigurno. Razmišljali džeće šta će putovat kupit sebi, ali Tuzla jest takva kakva jest, nema nacionalizma u njoj, ali opet ponavljam da nema ni dovoljan broj ljudi sa suprotne strane koji bi se mogao. Evo opet u medijima se u zadnja 2-3 dana pojavljuju neke nacionalističke priče, priče vraćanja rata, priče jedni drugima prijete na obje strane. Šta je cijela pozadina te priče? Ja znamo, evo imali smo za ugostitelje situaciju, sve, nema vakcina, uvode se mjere. Nema para. Nema para. Nema para, pa daj nešto, daj da ratujemo, daj da bilo šta. Najlakše je ratovati. Šta je? Pa njima. Najlakše ratovati, neće sigurno njihova djeca ginut, nego od sirotinje i to je tako. Tarko, hvala ti. Ništa. Ćao, mene zanima da li ti misliš da je Tuzla multietničan grad? Multietničan grad jeste, svi smo složni zajedno, što bi rekli, bratstvo, jedinstvo. A šta misliš o Bošnjacima? Pa Bošnjaci, nazivaju se da Bošnjaci, ali svi smo jedno, nema tu Bošnjaka ovaj onaj. Hvala ti. Gradko. Šta vi to snimate? Bošnjak, ja. Je to? Evo se objezdim s toma, otkavio. Gradko, ajde, trpiti. Evo, na ovom prelijepom danu smo upravo intervjuisali građane naše grada, građane Tuzle. Našeg prelijepog grada Tuzle. Kao što smo vidjeli, mišljenja su uglavnom ili u svim slučajima pozitivna. Ne postoje nikakve razlike, barem u mišljenju građana o bilo kojoj multietničkoj skupini. I ono što smo mogli vidjeti i što je možda najzanimljivije, kada smo pitali za bilo koga, odgovori su uglavnom bili isti. Mislimo da bi se poruka Tuzle, poruka našeg grada, poruka multietničnosti mogla proširiti i treba proširiti na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Tako, ja želim da vam se zahvalim što ste nas gledali i pazite se, nikad ne znate u kojem smo gradu, na kojem trgu, u kojoj ulici, možda idući sagovornik naš budete baš vi. Iznenaćemo vas. Like, share, subscribe. Ćao! Uopa!